Šta mi je najkrivije danas? Pošto me otac stuku zato što igram fudbal. Kad sam postao slavan, onda je otac moj želeo i majka da idu na utakmicu. Ja sam joj kazao, kupite kartu ako ćete da gledate Šekularca. Jer vi ste me tukli, sad kupite kartu. I sad moja majka, koja u preduzeću, ne može da kaže da sin neće da je da kartu, nego ona kupi za svoje pare i podeli. A ja sam uvijek dobio 10-20 karata da mogu da razdelim mojim prijateljima. To me danas grize savjest što im nisam dao kartu. Ali to je bio kao neki moj inat, revolt. Ko zna još koliko ću da se stvari setim da će da me grize savjest.